Dragi maturanti, pozdravljam vas u virtualnoj učionici. Zovem se Renata Rujić-Funčić i predstavit ću vam temu karboksilne kiseline, nazivlje i fizikalna svojstva. Prema potrebi zaustavite video, zabilježite sve bitne informacije i napravite sve planirane aktivnosti, a zatim nastavite pratiti video sadržaje. U ovoj video lekciji odgovorit ćemo na pitanja: što su karboksilne kiseline, kako se nazivaju spojevi s karboksilnom skupinom i koja su fizikalna svojstva karboksilnih kiselina. Bilo bi dobro ponoviti sadržaj iz polarnih i nepolarnih molekula, međumolekulskih siva, pa pročitajte teme međumolekulske interakcije na poveznici i riješite tamo postavljene zadatke. A na portalu za udaljeno učenje Nikola Tesla proučite teme stalni dipol, polarne i nepolarne molekule, te sile stalni dipol i stalni dipol. Ako kliknete na kemije učenici, otiđete na veliku temu kemijske veze i pod temu međumolekulske sile na danoj poveznici. Limun, naranča, kiselo zelje, vrhnje, jogurt duguju svoj okus karboksilnim kiselinama. Acetilsalicinska kiselina, to jest aspirin, nam služi za snižavanje temperature, djeluje kao antipiretik i za smanjenje boli, djeluje kao analgetik. Reakcijom karboksilnih kiselina sa alkoholima nastaju esteri, a oni pak daju miris besklama, grožđa, ananasu, drugom voću. Tako primjećujemo da karboksilne kiseline možemo susreti svugdje oko nas. Ti spojevi sadrže barem jednu karboksilnu skupinu koju vidite ovdje na desnoj strani ekrana. Karboksilna skupina koja ima ugljik, karbonilnu grupu i alkoholnu grupu, OH grupu vezanu na taj isti karbonilni atom ugljika. Ugljik u karboksilnoj skupini ima sp2 hibridizaciju. Veze između kovalentne veze u karboksilnoj skupini imaju kut od 120 stupnjeva, a atomi ove skupine su svi u jednoj ravnini. Opća formula alifatskih karbokiselnih kiselina je RCOOH, a aromatskih karboksilnih kiselina je ARCOOH. Ime alifatskih kiselina se određuje prema najduljem ugljikovodičnom lancu, kojem se tada doda nastavak ska i riječ kiselina. Lanac uključuje atom ugljika karboksilne skupine i taj atom ugljika ima redni broj 1. Na lijevoj strani ekrana prikazan je najčešći prikaz spojeva koji se može naći u različitim izvorima podataka. Taj prikaz pokazuje početne grupe atoma ili atom vodika, dok na desnoj strani ekrana se vidi ispravan prikaz strukture veznim crticama. Prvi spoj ima jedan atom ugljika, to je onda metanska kiselina. Drugi spoj ima dva atoma ugljika, pa je to onda etanska kiselina. A treći spoj ima 4 atoma ugljika u lancu, pa to onda zovemo butanska kiselina. Karboksilna skupina ima veću važnost od aldehidne grupe, okso grupe kod ketona, hidroksilne skupine kod alkohola, važnije je od dvostruke veze, trostruke veze, halogenih elemenata i alkilnih grupa. Pa na prvi primjer upravo to pokazuje. Karboksilna skupina u prvom primjeru ima brojku 1, a klor je na 6. mjestu, pa se taj spoj zove 6-klor heksanska kiselina. Drugi primjer, dvostruka veza se nalazi na 4. mjestu, karboksilna skupina je na 1. atomu ugljika, pa se taj spoj onda zove heks-4-enska kiselina. A treći primjer pokazuje opet kako je karboksilna skupina važnija od aldehidne grupe, pa je aldehidna grupa na 5. atomu ugljika,
Taj spoj će se zvati pentanalska kiselina, a naći ćete u različitim izvorima podataka da se zove i 5-oksopentanska kiselina. S lijeve strane vidimo kiselinu dikarboksilnu, znači ima dvije karboksilne skupine, koja ima još karboksilnu skupinu i na trećem atomu ugljika. I u tom slučaju se koristi prefiks karboksi za tu karboksilnu kiselinu. Na trećem atomu ugljika se također nalazi hidroksilna skupina, pa se onda ovaj spoj zove 3-hidroksi, 3-karboksi, pentanska dikiselina. Ili trivialno ime, limonska kiselina. Aromatske karboksilne kiseline dobivaju ime tako da se na odgovarajući aromatski spoj doda riječ karboksilna kiselina. Pa prvi primjer upravo pokazuje kako na benzen je vezana karboksilna skupina, pa je ime te kiseline benzen karboksilna kiselina ili staro ime je benzoeva kiselina. Drugi primjer pokazuje kako je do karboksilne skupine na benzen vezana hidroksilna skupina, pa se taj spoj zove ortohidroksibenzen karboksilna kiselina ili 2-hidroksibenzen karboksilna kiselina. Staro ime, trivialno ime tog spoja je salicilna kiselina. Treći primjer pokazuje kako su dvije karboksilne skupine vezane na benzen, pa se taj spoj zove benzen 1,2 dikarboksilna kiselina ili trivialno ime ftalna kiselina. Soli karboksilnih kiselina dobivaju imena tako da se odgovarajućem alkanu doda nastavak OAT, a kod cikličkih kiselina odgovarajućem ciklu alkanu nastavak karboksilat. Prikazan je primjer soli pentanske kiseline, pa se onda ta sol zove natrijev pentanoat. Drugi primjer pokazuje sol cikloheksan karboksilne kiseline, pa se taj spoj zove kalijev cikloheksan karboksilat. Kiseline imaju svoja stara tradicionalna imena. Tako se metanska kiselina još zove mravlja kiselina, a njezine soli formijati. Etanska kiselina se zove octena kiselina, a njezine soli acetati. Propanska kiselina ili propionska kiselina, soli su joj propionati. Butanska kiselina se još zove maslačna kiselina, soli su joj butirati. Malo prije smo vidjeli, 3-hidroksi-3-karboksi-pentanska dikiselina se zove jednostavnije limonska kiselina, a soli su joj citrati. Etanska dikiselina se zove još oksalna kiselina, a soli su joj oksalat. Zadatak nam je navesti sustavna imena sljedećih kiselina. Sačekat ću vas neko vrijeme, a nakon toga ću vam dati odgovor. Sustavno ime za mliječnu kiselinu jest 2-hidroksipropanska kiselina. Sustavno ime za metakrilnu kiselinu je 2-metilprop-2-enska kiselina. Za tereftalnu kiselinu sustavno ime je benzen 1,4 dikarboksilna kiselina. U tablici vidimo fizikalna svojstva nekih karboksilnih kiselina. Možemo primijetiti
da karboksilna kiselina smanji brojem ugljikovih atoma u lancu su tekućine, one inače imaju oštar miris, a karboksilna kiselina s više od 10 atoma ugljika u lancu su čvrste tvari. Tališta i vrelišta polako rastu sa uglavnom porastom atoma ugljika, jer tako raste i masa cijelog spoja, masa utječe na vrelište. Općenito tališta i vrelišta karboksilne kiseline su veća od odgovarajućih alkana, alkohola i ketona. To su oni koji imaju sličnu molekulsku masu. Topljivost karboksilnih kiselina slična je topljivosti alkohola. Kiseline s kraćim lancem su dobro topljive u vodi, a kako raste lanac, povećava se hidrofobni nepolarni dio molekule, pa se topljivost smanjuje. Zbog izrazite polarnosti funkcionalne skupine, karboksilne kiseline mogu stvarati vodikove veze međusobno i s drugim spojevima. Međusobno se povezuju dvijema vodikovim vezama tvoreći dimere koji su prisutni u čvrstom, tekućem, a djelomično i u plinovitom stanju. Zbog stvaranja dimera, 100% octena kiselina na 16,5 stupnjeva Celzijusa prelazi u čvrsto stanje i zove se ledena octena kiselina. Zadatak traži da se navedu imena ovih kiselina, te koja kiselina ima više vrelište. Treba obrazložiti odgovor. Pod A spoj se zove butanska kiselina, a pod B butanska dikiselina. Butanska dikiselina ima više vrelište jer po molekuli može raditi 4 vodikove veze, a butanska kiselina radi 2 vodikove veze po molekuli. Stoga butanskoj dikiselini treba dovesti više energije kako bi one pukle, a tvar prešla u plinovito stanje. Drugi zadatak traži također navesti imena spojeva i pita se koja je kiselina topljivija u vodi. Treba opet obrazložiti odgovor. Pod A spoj se zove 3-hidroksibutanska kiselina, a pod B 4-klorpentanska kiselina. Kiselina pod A je topljivija u vodi jer ima kraći lanac te polarniju funkcionalnu skupinu koja ujedno omogućava stvaranje još jedne vodikove veze s molekulama vode. Proučite tekst, primjere i zadatke na portalu za udaljeno učenje Nikola Tesla, spojevi s karboninom grupom, karboksilne kiseline 2. Dijelove, struktura i nomenklatura karboksilne kiselina, točke vrelišta i tališta karboksilne kiseline na zadanoj poveznici. Također riješite i primjere i zadatke koje pripadaju vašem udžbeniku. Sretno s učenjem!